يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sine, braću, poštovani sestre, mi smo večera sa jednom temom, prije, dakle, samo početka, ja sam rekao, možda se o tome mnogo pričao, možda se o tome i slušalo i vjerujem, kaže da znam, znate, niste ni informisani, koristite medijski prostor, odnosno puno i predavanja, hvala Allahu dželešanu. Međutim, svako ima svoj pogled, svako ima pravo na svoj stav, ponekada je potrebno se i podsjetiti, odnosno nekada neko ovu temu zloupotrijebi. Pa kad kažemo al wasatiyyah wal i'tidal, središnji put i pravednost u svakom smislu. I najpravedniji je, a kuranski tekst o tome govori i govori hadise Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa čim ćemo se mi inshallah večeras družiti, kako Allah te barek ta'ala kaže: "Ukedarke džanna kumata wasata." Li tekunu šuhedana nas, pekunu rasul alaikum šehida. Mi smo nas učinili središnjim umetom. Imate, dakle, narode, i Allah te barek ve ta'ala na kraju sure Al-Fatiha, kad kaže ihdina sirata mustaqim, uput nas na pravi put. Mustaqim ili istiqame, ustrajnost na principima Islama. Što znači, ili, dakle, banalnije rečeno, nemoguće je probati vjeru djelimično nekada i u nečem. Da kaže insan, meni volko paši ili meni mako paši. Ja sam mako shvatio. Mi uvijek se vraćamo na osnove da smo mi sljedbenici Kur'ana i sunneta po shvatanju selefu koga? Ummeta. Selefu salih, selefu ummeta. Kad se kaže selefu ummeta, jer što vi kažete selefu salih, dobrih naših prethodnika, od prve generacije koja živa sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa oni koji su, kaže, u meni htada etherehum ila yawm al-din, i oni koji budu slijedili njihove tragove, njihov način, njihov menhadž do sudnjega dana. Rekao sam također, ima ljudi koji će zloupotrijebiti taj termin, pa će, na primjer, iskoristiti i medijski prostor, neznanje i slabost pojedinih ljudi, pripadnika Islama, pa će iskoristiti, kažem, priliku da ih napadnu, da ih optuže. Danas se, neće ksenofobija, nego, eto, ekstremizam pripisuje kome najviše. Skupini muslimana, nije svi muslimani, skupini muslimana, uglavnom su to muslimani osviješteni. Ljudi koji su informisani, na primjer, danas me pita jedan brat, kaže, jel se znamo za Ujgure, odnosno, zašto je naglo ovako pošla borba protiv Ujgura u Kini? Ja kažem njemu, nije naglo. To traje, dakle, dugo godina. Samo što su mediji sada toliko razvijeni da je nemoguće sakriti. Nemoguće sakriti. Isto kao što je bilo mnogo događaja zadnjih desetak ili 15 godina, tipa Irak, Sirija, Liban, Afganistan i tako dalje, od 2001. pa na ovam, kad su pošli napadati na islamski svijet, sve sa nekim određenim ciljima i koristima koji su oni vidjeli tamo. Mnogo tih slika je prenešeno samo zato što postoji lahko, dakle, zabilježavanje događaja, fotografski snimanje i tako dalje, ili glasom, i prenese se masovno. Isto tako i sa Ujgurima. Što znači da ta uvijek jedna skupina muslimana u društvu, planirano, selektivno, dakle, odabrani, o njima se govori negativno, da bi sa druge strane prikrili svoj, šta, kako se zoveš? Ne čujem te. Elmine. Jesi takvih tihih kod kuće? I kažeš, mama! Elmine, svoj ekstremizam. Imaš dokaz za to kad te ja opitu? Kako te je? Nečar. Allahu ekber. To je neđade. Kako znaju, uvijek se predstavlja. Ne, vezi, ja sam ispred objektiva isti. Neđade. Da li je ekstremno ubiti milijon i pol muslimana? Da. Za njih nije. Za njih je to čistka. Pa imate, recimo, ekstremizam
današnjeg Zapada, koji je to zloupotrijebio koalicijone snage pod vodstvom određenih takozvanih velikih svjetskih sila, ušavši u Afganistan, raselivši na milijone muslimana, gdje su ubili 1,5 do 2 miliona Sirija, Afganistan i Irak. To govorim zadnjih naših 15 godina koji smo mi vidjeli. Jeste možda mladi. Ja sam recimo bio možda vaših godina kad se desio napad na Kuvajt od strane Iraka. Sjećam se kod dijete malo nešto što se dešavalo između Irana i Iraka i svi smo mi živio sada, neko živio u Homeini. Mi smo znali, a to je neinformisanost. Nemaš svijest, nemaš informacija. I, dakle, onda oni dolaze i prave čistke među muslimanima, ubijaju 1,5 do 2 miliona muslimana i ti sad ne žada je uzmi sebi sliku. Kada ja i Mensur odijemo, zaposlimo se, dobro nekad dok je radio onaj Refik dole, ako odijemo kod Refike, kažemo, hoćemo da zakupimo 2 miliona pilića. Reći, što ljudi, ja ni toliko uđe u preradu smjesti. Dakle, opas, puno je toga, treba to preklati toliko, pilića. A pilići su šta konzumni pilići koji se zato to vikuju. Je li tako, Mensure? A neko kad uzme mensu 10.000 pilića, pa kaj 70.000 pilića. Koliki ti mensu kapacitet bio? Ne ja više. 7.000 pilića. To je pokoj. Krv ne otekne, sva se usili. A za ljude, on prikriva i svoj stranizam. Što znači da smo mi umet. Umet, dakle islamski umet, između onoga što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, غَيْرِنُ مَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَبْضَالِينَ. Nemoj nas, dakle, poslati putem da idemo i zato ih dine se ratom mustaqim dnevna molba ili dova Allahu te bar kutala, ja nikad ne koristim riječ molitva. Ona je dnevna molba ili ona je dova Allahu te bar kutala, put nas na pravi put, taj put istihameta, pravi put istihameta u strajnosti na menhađu selefu lumeta, a nemoj nas povesti onim, jer prepust da krenemo onim putem, غَيْرِنُ مَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ, oni koji se vas rasrdiju i oni koji su zavali. Oni koji se rasrdio, oni su pretjerali. A oni koji su zavljali, oni su zanemarili obaveze. I tu vam je, dakle, u arapskom se koristi jedan, dva termina, ifrat wa tafrit. Ifrat wa tafrit. Pretjerivanje i zanemarivanje. Ima toga kod nas, među našim muslimana u Bosni i Hercegovini. Imate žestoke strukture Ehlez Viza. I imate blage strukture, kao što kaže, bitno je da je ovo sve čisto, a pusti, kaže ostalo, ne mora se kad ići u džavi, mora se. I mi nastavno divno govorimo, nije to suština, nije takav islam, nije od islam, odnosno nas traži djela, muslimana se nakon imana traži djela, potvrdi djela, međutim, jako. Kažem, najljepši način, najljepši primjeri te umjerenosti, kada pregledamo sira Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovog odnosa sa ashabima i samog života ashaba, vidjet ćemo taj nekakav središnji put. Čak što više, makar se nama činilo da je u nekim situacijama ekstremno. Ja ću navesti nekoliko primjera. Što je rekao jedan naš šejh Dalja, kaže, ja predlažem da se vi sa mnom složite. Dakle, nadam se da će sa mnom složiti oko tih, na primjer. Prva priča, prva predaja, prvi hadis, kad je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem došla skupina ashaba i znate kakve su bile njihove onaj uslovi. Dakle, ovo je ogroman prostor. Ogroman prostor, kakvim su ovim uslovima živio. Glinene sobe, tako dalje. I dolazi jedna skupina ashaba kod Allahom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i čuje Safija da se okupili ashabi oko sallallahu alejhi ve sellem i ona pošalje čanak hrane. I dođe sluga pred vrata, zovne, izađe Aisha, nije ništa pitala. Raz. Dolazi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, daje ummetu ders i čitavom čovječanstvu kako jedan muškarac treba da postupi kad su gosti tu, a mogu je sallallahu alejhi ve sellem koji svaki muškarac. Postavite sebe u poziciju. Kad vaša žena pred gostima matla hranu, bil se rame zanijela. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se sagio, pokupio hranu i kaže Aisha. Hajde, kaže, molim ti donesi svoj čanak, pošalji se ti, a ja ću hranu ulio pred gostima. Puno dersova, puno lekcija, njegova skromnost, sallallahu alejhi ve sellem, njegova smirenost, njegov sabur, njegova spoznaja ženske prirode. I
I on kaže, ušao među sahabe i sad nosi ono hrana, prosuta hrana, treba tu opuhati pa da jedeš. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, Allahe dumbukum, matvam se kad ne ljutla, matvam kad je ljubomorna. Sallallahu alejhi ve sellem čitao situaciju rata između dvije inoće i njega trećeg između te dvije vatre, alejhi salatu ve selam i radijallahu anhu ve rahmu, prenosi na sasvim drugu mirnodopsko polje i kaže, matvam sam ljuta, ti kaj iša, haj pošalj, a to je pravednost. Dakle, umjerenost, umjereni put i pravednost da u svakoj situaciji doneseš odluku koja će biti relevantna i na čiju presudu se ne mogu žaliti onaj parničar. U ovom slučaju nije se žal sa pijati dobla članak, poslanik se da sve među ashabe uzeo unio ranu, a iša onaj, od njena situacija je bila, satisfakcija je bila ta da neće nastrade, tako dalje, od ruke Allaha, poslanik se da Allaha i sedem, i nikad nije udario žen sa Allaha i sedem i dijete, niti je grubo postupio prema njima, i onda Allaha, poslanik se da daje njoj na znanje, šta slijedi, da je kazna ta što će izgubiti svoj članak, daje njima na znanje, matvam se, odnosno matvam se, matvam je ljubomorna, jer u mehatul mu'mini majke pravovjerni. I sallallahu alejhi ve sellem smirio situaciju kao da ništa nije bilo. Imate mogućnost između rata, između čovjeka i žene i te druge, ona žene Safije bint Huyej ibn Ahtab, imate mogućnost totalnog zahlađivanja, odnosno zanemarivanja tuđeg haka da čovjek ide. Što je slava? Je tako? Ali sallallahu alejhi ve sellem nije htio da zanemari ni dobrotu Safije što je pripremila hranu, niti je htio da naruži Ajšu zato što je znao da je priroda žene da će ona biti ljubomorna. Pa kad kažu, odnosno definicija, kažu umjerenost ili onaj, ta pravednost u tom slijeđenju menadža prethodnika, slijedih sa osam prethodnika, znači učiniti ono što se traži bez da se na to dodaje ili oduzima. Što znači da čovjek u takvom stanju, u bilo kakvom stanju kada rasuđuje, neće zanemariti hakove ni prava, a isto tako neće ni pretjerati u osuđivanju. Kada recimo vam dođe neko pa se parniči, traži od tebi savjet. Dođu dvojica braći, kaže malo problem, i ti saslušaš njega, da ne pitam ponovo imena, saslušaš njega, ne saslušaš njega. Je li nepravda prema njemu? Je li nepravda? A je li pravedno saslušati oba dvojicu? A isto tako, od pravednosti i umjerenosti, da ih saslušaš, pa da ih nasavjetuješ, pa da im presudiš, pa da svakom pratiš njegov haktu normalno, ne možeš ti to vratiti, ali može ko? Može vlast. I vlast, ili vlastodržac, on mora da postupi na takav način svakom dati njegov hak. Kad kaže neko da je nemoguće, nije tačno. Omer ibn Abdulaziz u svom hilafetu, 2 godine, 5 dana, halal, 5 mjeseci i 4 dana, napravio čitav koristi teren muslimansku državu, islamsku državu, svi više ne svi koristi. Čitav muslimansku državu napravio na temeljima upravo čega? Umjerenost i pravednost. I kad je Džarir, poznati pjesnik, kad je ušao kod Omera ibn Abdulaziza, on njemu neke strofe, a priješnji su, jer Emevije su plaho davali puno para pjesnicima, nagrađivali ih za ono, kad naš uđe kod onoga halife, on njemu lijep pjesme spjeva, ti si pravi, ti si onaj mjesec između zvijezda, ti si naš, pofali ga. Svašta lijepo njemu kaže, tvoja ruka, daš ruku otvorena, nikog u tvojnu ruku neće vladan biti. I onda ovaj baci pjesku para, 1000 dirhema, 1000 dukata, znam, zlatnika, pjesnja, uživao pjesnici. Ulazi Džerir kod Omera i kaže Omer njemu, Džerire, ono što je bilo danas na ime. Kaže, daj mi. Imam kaj 300 dirhema. Moja kaj plata je 300 zlatnika. Moja plata je 300 zlatnika godišnje. 100 mojoj ženi, 100 djeci, 100 mojim. Evo ti kaže moj. A Džerir za jednu pjesmu su znao da, što bi rekli naši, fasu i po 1000. Ne treba biti. Učio na 1000, šta šta 100. I Džerir izlazi sad, čekaju ga. I Ahtal, i šta ja znam, poznati pjesnik s njihovog doba. Mi slabo to ne znamo, jer kod da bi poznajemo Šabana Šaulića, šef Sugarka i tako dalje. I njihovi honorari unutar države 300.000 maraka, van su 50.000 eura i
Uvijek je pjesma dobro prolazila, ne sure. Je dobro prolazila? Neko zapiva, neko zapoja, zabije. I onaj, izlazi Jerry među svoje kolege i kaže, džabije kaj čekate. I oni su čekali da uđu, da nešto spjevaju, da njima, kaj džabije kaže čekate. Ono što je bilo, fakat više nema, hajmo, šta hoće da kaže? Ibn Kathir, rahimahullah ta'ala, komentarušući onaj to stanje, pa kaže, Allah dželle ve ala je svakom narodu dao da budu onakvi kakve su im bile halife. Ako je halifa se posvećio nečem, posvećio se i narodu. Ako je halifa bio posvećen sadaki, svi kaže sadaku masovno davali, kao što je Amer ibn al-Aziz. Ako je halifa bio posvećen pjesmama, svi se počeli baviti pjesništvom. Onaj, kako se zove, poezije. I tako dalje. Pa je Allah dželešanuhu dao Omeru, u njega usadio, da kogod dođe i zatraži hak, Omeru ga vrati. Pođe, evo. Kaže, dakle, ulema, učenjaci, govori o tom stanju. Navešću mi još sad nekoliko primjera, pa ću približit ću vam na sliku. Malo je pohladno uvodio, sam se ja i raspremio. Ona ne zna kako je vama dole na podu. Ne plaho da duljim. Svaki čovjek ima svoj mekan. Mekan znači položaj. I nemoguće je od svakog čovjeka isto očekivati, tražiti, zahtijevati, narediti mu da uradi ono što može neko. Naprimjer, on možda planja svaku noć načini na vas. I ostali ne može. Ako hefteno uspijemo, maša. Možda on svaki dan uči džuz Kur'ana. Ostali ne mogu. Kad ostali, ako stigne na strancu, ja sam mašala te bar. Njegovo stanje je nemoguće primiti na sve ljude. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem na toga upozorava. I tu se ističe u islamu. Ja govorim o nekim sitnim primjerima, malo prije sam spomenuo Omer ibn al-Aziz kako je napravio tu muslimansku državu, čitav hilafet od onoga krajnjeg zapada, Magreba, Arapskog, današnjeg Maroka i tamo Alžira i Tunisa i tako dalje, ovamo do Indije, jer su muslimani u njihovom vremenu stigli dokle. Znate dokle su stigli? Do Pekinga. Osvaja do Pekinga. Se zavisite muslimansku zemlju od Pekinga do Maroka. Ogromna zemlja, treba to kontrolisati. Ima, imaš ti namjesnike, ali u tebi namjesnik ili neko se požali ili pošalji onaj, kako se kaže, pismo, žalbu, molbu, ovo, ono, pruđe tu vakta. Ali kad iščitavaš istoriju, vidiš da su oni za 30 dana znali da priđu s konjima, onaj da u Darul Hilafe, onaj u Kufi ili u Damasku prije i tako dalje, da donesu onaj poštu da vrate pismo i tako. I na boj, na boj, na boj, non stop su bili konjanici onaj, u borbi na Allahovom putu. I trebalo je kontrolisati takvu državu, trebalo je toliko državu onaj postaviti na takve osnove, a Omer ibn Abdulaziz je to uspio samo zato što je čuo hakove. I zbog toga ta umjerenost i pravednost se upravo odnosi, odnosno oslikava u tome da niko ne nađe prostora da se požali, a idemo sa sljedećim primjerom. Sjedio je Akra ibn Habis kod Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem poljubi jednog od svojih unuka. Kaže ovaj Akra, tako me Allah ima destero. Nikad, nijednog ga nisam poljubio. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od milosti idite svoje poljubio. U drugoj predaji, Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio jednog od njih dvojice kako košuljica, istrcana košuljica, trče oko mihraba i sallallahu alejhi ve sellem siđe, halalte sa mimbere, siđe sa mimbere, uzme ga gore i nastavi hutbu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem odašlje sliku ili poruku da je od pravednosti u situaciji, u takvoj situaciji kako je bio, da svoje dijete da ukažeš mu na milost kad treba da mu ukažeš svoju milost. Pažnju. A isto tako i babo, pretežno babo, i majka znaju kad će to dijete zarušiti, kad će mu nešto spriječiti, kad će mu nešto uskrati, kad će mu postaje. Je li tako ili nije? To je pravednosti i umjernosti. Pa učiš, žena malo prije bila Aisha radijallahu anha, učiš u kome? Djetetu. Učiš
Štijete to? Pa daješ primjer iz svoje kuće, ako sam sam dao primjer iz svoje kuće, postavio se prema svom djetetu, kako bi trebalo svi da se postavio prema svojoj djeci, postavio se prema svojim suprugama, onako kako treba svako bude prema svojoj ženi. I onda Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sa sljedećim primjerom izlazi van svoje kuće, dakle ne vezano za ovaj hadis, treći hadis, u jednom pohoda muslimani zarobe Umamu ibn Asala iz plemena Beni Hanife. Beni Hanife, Beni Tamim, bili su na sjeveru, zapadnom sjeveru, onaj arapskog polotoka. Ovamo, kad gledate sad, prema vam, više prema Jordanu. Današnji Jordan. I uhapsi ga dovedu ga predposlenike sa vama. A Umame, radi Allahu erda, borio se protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ubio broj ashaba u bitkama. I kad došli protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže sallallahu alejhi ve sellem, zavešte ga za jedan stub od stubova džahnema. Usmane, svezan, sad treba, ali znate koliko je bio svezan? Koliko stoji u hadisu? Tri dana. Tri dana. Valja Bog ruke držat pa zavadi. Valja biti mušik među toliko muslimana. Znate kada reknu amin, posle njihovi rami. A bili ljudi gore stasi. Oni su bili sitni. Bila sabad od nas, svakakvi. Opisivanje pojedine generacije, ko što je bilo, Adam Talib, njegov sin Abbas, njegov sin Abdullah, njegov sin, tako dalje. Dakle, su bili strašno visoki ljudi kad bi stajali, kaže, kod je sjedio na konju. Koji nije mala. Kaže Islama, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, završio se namazom, došao. Kaže, Tumame. Kaže, šta će sad tebi? Kaže, Tumame. Kaže, ako ubiješ, ubio se onoga koji ima krv. U smislu, dakle, u arabskom jeziku, kaže, katel te da dem. Onoga koji je prolio vašu krv. Dakle, ubio sam ti prijatelj. Kako ste vi ne? Medine. Ne? Medine. Medine, maša. Medine, ne do Allah. Ne treba, ali kažem onako, hipotetički. Kad neko sad došao i rekao, ubio sam ti 10 prijatelja. A ti imaš vlast. Ti si vladar, da li si predsjednik, da li si onaj mjesta sigurno, bilo šta, imaš vlast. Šta bi ti rekao? Tegeltija, možeš tako i tako presudu. Kako si, jel Tegeltija, što je vrlo tužilo što? Tegeltija, se vrši tako i tako. Tako, imam vlast. Jeste, imam vlast. Kažem se, sve sve. Ali vidite, ne, situacija je takva. Poslanik sa sebe prvo ne prijeti. Došao sa sebe s mirem. I došao on, mogu je sa Allahu alejhi ve sellem, ko što bi svaki vlad rekao, idite, je li tako? Mogu se uzići za tog nivoa sallallahu alejhi ve sellem da pošalje nekog u svoje ashabe, kaže idite, nije sallallahu alejhi ve sellem. Mogu je poslati roba, slugu, mogu je pogoditi, pa sam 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 ne. Sve ne sallallahu alejhi ve sellem svoje te skromnosti i odlazi kod njega sallallahu alejhi ve sellem, kaže Sumane, kaže šta ćemo? Kaže Sumane, ako ubiješ, ubio si onoga koji je prolio krv tvojih prijatelja. A ako oslobodiš, oslobodit ćeš zahvalnog. Dakle, možeš biti zahvalan ako oslobodiš. Ako zatražiš da ti platim krvarnu, jer kod njih krvarna bila zastupljena i tad, dakle, znam su mušice za krvarnu, kaže, ako zatražiš krvarnu, kaže, in valeptar fida, feleke mašit. Ako zatražiš koliko god hoćeš, kaže, mi ćemo, moje pleme, Benu Hanife. Benu Hanife, Benu Bekr su bili uzrok njihovog spora kad su napali, kad je napao poslanik sa sve našta na. Na Meku, osvajanje, oslobađanje Meke od mušika je ta dva plemena. A pleme Benu Hanife, Benu Temim, najpoznatija plemena, najjača, da kajemo, najopasnija plemena. Imate, na primjer, Kaha ibn Amr. On vam je iz plemena Benu Temim. Kaže Abu Bekr radi Allah anhu, kada kaže krikne, Kaka, kad kaže Allahu Ekber, oni kaže za hiljadu muđahida na bojnom polju, ne trebate kaže hiljadu ljudi. I kao kao kad uskakuju safa od Bizantijaca, on se zove ti njega ništa, on leti ko čunje, ono kad baciš kuglu, nije se bojio nikoga. Radi Allahu Ekber. Bili su strašni ljudi. Kaže, prvo su bili gore stasi, ali su bili, pojave su bili. Imali su, što mi rekli, srce. I posljednji sam se nebali. Dođe drugi dan, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Tumame, šta ćemo?
kazni čeka. Ubio se onoga koji prolio krv tvoja sahaba. Ako oprostiš, oprostio si zahvalno. Ako zatražiš, kaže ja ti. Dobćeš kaj kogod hoćeš, kaže maši. Sada sam sve. Treći dan dođe sa Allahom i sada kaže, mame, šta će? Ponovi se ista ta priča. Kaj je sa Allahom i sada pusti. I su mame ode, dakle su mame odlazi, iza džamije, odmiče se od njih, od njihovog tabora, slobodan čovjek. Dakle, nije primio islam svezan, pa da neko sutra i do sudnjeg dana, ko što su ko ovi orientalisti koji proučavaju ko bajagi istoriju islama, kažu, vi ste proširili islam sabljom, a mi kažemo, ne, vi ga pokušavate ugušiti sabljom, nikada nećete ugušiti, nemojte pokušavati, džabije se jednostavno, u džabiju ubijate nevene ljude, a kogod ubijete muslima, muslimane šehid, ne možete mu ništa. Na ovom dunjaluku, ako ostaviš u životu, on će uživati u ibadetu pokornosti Allahu, a ako ga ubiješ, odlazi pred Allahom, šehid i muslima novih kada bi. Da tako sam muslimanima? Ja se slažem s tobom. I predlažem da se vi složite sa mnom, oko ovih primjera. I odlazi od radi Anharba, okupa se i vrata. Pazite, okupo se zna za propis da treba doći čist. Ili je pitu, ili je rečena, ili je helemnis. I dolazi kao slobodan Allahom, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu en enneke rasulullah. I normalno, prihvaća je u taboru muslimana, a Thumame kao ličnost nije bio jednostavan čovjek. Nije on samo bio taj koji se borio protiv muslimana, nego je Thumame bio taj koji bi karavane i šama spriječavao da dođu do Medine muslimani gladuju. Dakle, ubio se ashabe, spriječavao se nam hran i poslanik sallallahu alejhi ve sellem smatra da ga ne treba, nego ne treba ga ubiti, ne treba odmah nad njim izvršiti, ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima vlast medinske države, nego poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje mu šansu da on skonta u tri dana kakav je život njih kao muslimana, zaslužuju li oni da budu ubijani, zaslužuju li oni da budu izgladnjivani i oni njihove porodice, djeca, odnosno žene i djeca. Kaže su mame, radi Allah, razi sad, hoće onda se oduži Allahom poslanik. Kaže, Allahom poslaniče, kaj tako mi Allah. Samo kaže, reci, niko u jemami, jemama tam njihov taj kraj, niko u jemami zrnku šence neće kaj dobiti. Kaže, nema potrebe to mama. Poslije sam pretvoriti u daju, pozivat će svoj narod, bit će razlog prima islama svog naroda, prana Benitanin, Benihanife, tako dalje. I Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom trenutku, između toga da ga pusti, dok su ga doveli da ga pusti, nije ga pustio, ga zadržao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i da mu onaj, ili da, ga, da mu oduzme život, Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristi situaciju da mu halali, da mu oprosti, da mu pruži šansu na pokajanje i da mu dadne šansu na ono što se kaže u islamu džugu makable, islam ruši, odnosno briše sve ono što je bilo prije njega, da on uđe u islam, da nema ni jednog grijeha i čak što više sve grijehe koje počinje, da mu Allah džellešanu pretvori u dobra djela. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem to može. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Bedru, kad su zarobili zarobljenike, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobađa zarobljenike pod određenim uslovima. Iako je Omer rekao, Allah poslanče, ja smatram da ih treba, šta? Jest. A za onoga, Ebu Bekr kaže, Allah poslanče, nemoj ih. I poslušao Ebu Bekra, nije Omera, pa mu je došao opomena da Allah subhanahu wa ta'ala nije imao pravo poslanih sallallahu alejhi ve sellem da uzme zarobljenike, sve dok ne budu šta, stoljeća, dok ne budu jaki na zemlji. Morao se boriti protiv mušrika na takav način. Poslanih sallallahu alejhi ve sellem u ovom slučaju ne, zadržao je Sulam, dao mu šansu i onda ga, kada ga je pustio, ovaj je prihvatio islam, bez da se sutra o tome priča negativno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Primjer kad je Sa'd ibn Abi Waqqas došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, bila je neka, ne znam, bitaka, pogoda i kaže Sa'd ibn Abi Waqqas, Allahom poslaniče, ja hoću da dadim sav svoj metak, kaže Allahom poslaniče, se znači. Kaže pola, kaže puno. Kaže trećin, kaže sallallahu alejhi ve sellem, thuluth thuluth kathir. Trećina, puno je trećina, trećinu možeš. I dozvoli poslanik sallallahu alejhi ve sellem Sa'd ibn Abi Waqqas da dade trećinu svog imetka, da se pripremi ta vojska. Dolazi, jel to sredina je pravednost? Prema Sa'du jest,
prema njegovom mekanu i položaju u društvu, jer Allah poslanik sa zna njih, njega zna. I kaže sam Allah, ali se ne tamo. Ulazi Ebu Bekr. Koliko daje Ebu Bekr? Pa kaže, Lel, onom ne da ovoga pustio. Tu ću kasnije sa još jednim primjerom o Ebu Bekru, pa će biti zašto ovi ne mogu u Ebu Bekr Bože. Abdullah ibn Zubair postio svaki dan. Znate kako je postio? Nikako nije iftario. Samo nastavi. Ja da sam ja bio aki koneđa da ja tako postio. Jer imao 118-300. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru, šta si kaže ostavio svojoj porodici? Kaže ostavio sam im Allaha i poslanika. Došao Omer i dao pola imetka. Kaže, mate, rekti, ja imam, šta se ostavi, kaže, onaj, Ibn Khattab. Kaže, ostavio sam Kristo volku. Ostavio sam pola. Ono nije dao vam prije sad Ibn Blehas, nije dao da dadne pola. Omer dozvolio da dadne pola. Nije dao da dadne sve, Ibn Bekr dozvolio. Pa kažu učenjaci, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pravednosti i umjerenosti prema svakom čovjeku onako kako njegov položaj u islamu i njegov iman, njegova jačina imana, tako mu je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao. Kao primjer, trojici koji su došli pred kuću Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem tražeći, odnosno raspitivajući o njegovom ibadetu, kaže felemma uhbiruha kennehum taqaluha. Kaže, kad im je rečeno kako ibadet i kako živi Allah, kao da su malo to omalovažavali. Činili su kao da ništa. Jer Aisha radijallahu anha, kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, postio bi da smo mislili da nikad, onaj, što kaže on, nikad ne prekida ni iftar, ne mrsi. Dakle, svaki dan postio, svaki dan postio. A onda kaže, radijallahu anha, nekada bi Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj, iftario se, mislim da nikad ne zapaštao se u Ramazanu. Ali to bilo šta? Slanje lekcije ljudima oko sebe da je to dio, da je to samo islam. Islam nije opterećenje. Ja ako uspijem, ja ne znam, onaj, ja obično ne volim pričati više od 45-50 minuta, ali tražite od vas izvrne da pokušam neke stvari. Spomenite ono usput, već pol sata je prošlo spavno. I kaže ova trojica, vama hadis dobro poznat. Šta je prvi rekao? Kaže, ja klanjam nikad ne spavam. Non stop. Drugi kaže, ja postim nikad se ne iftarim. Treći kaže, ja se kaj ne želim. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao stoji na hadisu od Enesa, Malka, radijallahu anhu, izašao sallallahu alejhi ve sellem, a opisuje ljutnju Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kod mu je šipak, dakle nar, šipak onaj, kako se zove to, jesu? Pomogriti, jel tako? Ona kao da me pukao u licu. Toliko se crveni Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ma balu qaumin. Kaže, šta je sa pojedinim ljudima, govori tako i tako. Allah poslanik sam se nije rekao, ti nije prozivio Allah poslanik sam, to je bilo njegove kulture. I to je jedan ders, da kako u odnosu biti umjeren, taj umjereni put. Još mi nismo došli presudano, što smo malo prije pričali. Ima mnogo krupnijih stvari, a spominjamo banalne, lakše pristupaži našim životima, da shvatimo kako su oni, kako je on sallallahu alejhi ve sellem postavio lekcije među ashabima, da bi mi sutra kad izađemo, na zelenu smiješ, ali ne smiješ potegnuti da ostaviš tragove. Na crveno ne smiješ onoga zakoštiti tebi kog udario. Dakle, pusti, žuto ti je najbjerenije svjetlo na semafor. Kaže, sallallahu alejhi ve sellem, šta je, kaže, nekim ljudima govori tako i tako, kaže, tako mi je Allaha, ja sam kaže bogobojazni, i više ih strahujem od Allaha, kaže, ja klanjam i spavam. Ja postim i iftarim, zamrzim. Ja se kaže, ženim, brak je moj sunet, ko ne želi moj sunet, nije od mene. Kažu mu neki hadisi, odnosno tumači hadisa, da je ovo prva skupina takozvanih kasnije zahida, sufija, koji su došli kod Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i oni je odbio to i dokaz da takav način asketizma u islamu nijekom slučaju nije dozvoljen. Idemo dalje. Imamo primjer Abdullah ibn Zubejra. Imamo primjer Ebu Bekra radijallahu anhu. Došao je Ebu Bekr na sabah namaz.
Kaže sallallahu alejhi ve sellem, ko je od vas osvanuo da posti? Kaže Abu Bekr, ja. A to je stalno se dešavalo. Ko je, kaže, od vas nahranio siromaha? Ja. Ko je vas pratio dženazu? Ja. Ko je vas udijelite? Ko je sve? Ja. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće se sakupiti u jednom čovjeku, a da neće mu, kaže Allah, dati da na sudnjem danu uđe na dženazka vrata koja hoće. Ona je malo prije hadis o njegovom davanju mjetka na Allahovom putu i kao što je bilo i na Hareketu Rusra, odnosno Hazretu Rusre, teška bitka, također je u Bekri dao sav svoj mjetak, to se desilo dva puta, ona je za vrijeme Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je Ebu Bekr potrošio sve, jer je znao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da njegov ima neće biti oslabljen time što potroši sve na Allahovom putu, za razliku od nekih ljudi koji kad žal, onda pali bi u trans, odnosno kako bi to nadoknadili, kako će to uraditi od Ebu Bekra. I zbog toga Ehlu Sunne vel Džemaa smatraju da je Ebu Bekr najbolji imam nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prvi pravedni halifa, i da je njegov položaj u islamu, odnosno ta zahvalnost islama Ebu Bekru upravo red toga, jer takvih situacija je to nije mogao osim radi Allahu ekber. Imate, kažem, Ebu Bekra koji posti, imate Abdullah ibn Zubeira, imate skupinu ashaba koji je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio druge stvari, odnosno iste te stvari nije dozvolio drugima. Još jedna priča iz života Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio Meku nakon oslobađanja Meke, koja je bila prva bitka, odmah nakon Meke. Bitka na Hunenu. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem završila se bitka. Muslimani dobro stradali, mogli stradati jer su ušli u kanjon ovih i... Dakle, ona je... Osije plemena, nije Benem Sahifa, je iz Tajfa. Ako se sjetim reći, ako se ne sjetim, vidite jedan halal. Ja predlažem da mi halal. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem završila se bitka, oni su zarobili tamo dalje. Dolazi podjela plijena. Ujejna ibn Hisn, Harb ibn Abi Sufjan, Harb ibn Abi Sufjan, Harb ibn Sahr, Sahr ibn Harb, i onaj Akhra ibn Habis. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, sad je njima 100 deva. U stvari, Ebu Sufjan sad je 100, u Jejinu dadne 100, dadne 60, ona mi je Akra ibn Habis. I Akra ibn Habis odmah nekoliko pjesmica pred Allaha poslanika i kaže Allahu poslanče, dao smo kada misli, dao što su, kaže, oni bolje njihove oče, nisu bili bolje od moga oca, moj otac isto. I odmah se pozivaju na svoje oče. Pa 60 deva mu dao. Jedna deva po našim proračunima, zavisno gdje je, ali dobra deva je 3000 maraka, dobra deva. Ima deva po 1000 i po maraka. I sad dadne poslanik sallallahu alejhi ve sellem 180.000 maraka i ti kaže, ja hoću još. Što poslaniče, što onaj Akra, hoćeš ti još? Kaj, pa kao si njima dao po 300.000 maraka, dadne i meni još 120.000 maraka. E, tajde prevedemo marke. I u kravama. Jedna deva se računa u krvarni, dvije krave. 200 krava ide za otkup ili 100 deva, njihova protivrijednost, normalno ga možeš toliko ni skupiti, osim što može naš ovdje u visokom sušaju. Pa ja zašto čovjek, ti imao mjesnu industriju. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dodajte mi još 40. Jel to bilo pravedno da Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Jes bilo pravedno. Poslije će to Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem da iznese i pred ashabe. Zanemaruje ensarije i kaže Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dao je, a nama poslanik sa sam čuje, muče se, ogrne se, poslanik sa oba se. Kaže, ja vam šar van sar. Ovo skupinu ensarija čujem da ste pričali tako i tako. Da sam dao. I onda je Allah poslanik sa sam održao jedan dojmljiv govor. Kaže ovako u hadisu, verifet el ojom, veobtulet el liha, oči su toliko suzile, da se vlade na tople njihove one košule, godine Dilovovići. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, ja mašam na zar. Zar, kaže, nisam vam poslan, vi bili u zabudi, pa vas Allah uputio sa mnom. Zar, kaže, niste bili neprijatelji, pa kaže, Allah sa mnom jedinio vaše srce.
on svaki put naprotiv Allahov poslanića, naprotiv Allahov poslanića. I šute on dalje. Kaže Allahov poslanić sada sada, ovo se ističe njegova pravednost. U toj situaciji će poslanić sada dati njima još jednu lekciju. Kaže, da ste htjeli, mogli ste reći, došao si nam protiran pa smo te spasili. I on gleda i šute. Kaže, mogli ste reći, došao si protiran pa smo te spasili. Aha, došao si onaj koji ulaže u terijan pa smo ti, kaže, povjerovali. Kaže, ali vi, kaže, niste to htjeli reći. Kaže, sallallahu alejhi ve sellem, zar ne želite da čobani sa kravama i devama i ovcama odu s onim znači jesu, a da se vi vratite sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, tako mi je Allah. Svi, kaže, ljudi su ogrtači, a ste vi, kaže, košulja. Jer oni prvo su odijavala košulja tanku, ko što mi imamo pod košulju, pa se onda ogrtač preko toga odiju toplije. Kaže, sallallahu alejhi ve sellem, svi su kao ljudi ogrtači, isti, dakle, vi ste bliži meni od drugih ljudi. Volim ja, oni su muslimani. Ali poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ovu trojicu istakao, zašto? Jer su oni bili velikani svojih plemena, primili su islam i oni su bili u skupine Mu'alefeti Kulubom. Oni čija srca treba otkupiti. I poslanik sam dao. I nije dao njima, mišće, ja sam pokazao tamo žene, nije žena, ne dao onoj skupini, jer je znao sada sedam da ovi neće ni jednog trenutka posumnjati, ne žele oni dunjaluk. Ali su očekivali. Plin se dijeli, a ne, poslanik sada sedam njima kaže, vi ćete uzeti nešto što je mnogo, pa će sa mnom doći, jer poslanik sada Allah, sedam, la fehr, ahša, alaikum, ja se ne bojim za vas siromaštva. I u sjaka će broj mnogo drugih stvari, pa jeste se ne povedete za dunjaluk, da ne bude dunjaluk, fitna, pa da krenete za dunjalku pošto su imali prije vas, pa da vas kaže uništi, ko uništi prije, oni prije vas. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko bude živio, kaže, iza mene vidit će ga mnoga razilaženja. Govori sallallahu alejhi ve sellem o fitnama, nekad ćemo inšala onaj govoriti o fitnama, opasnosti fitni, zašto od fitni, tako dalje, pričat ćemo o tim stvarima. Jer vi mene ovo svaki zovete, svaki 13 mjeseci, kada ja se boravim, jočem sam pričao. A i daleko sam, brate, bile jaš, ima 12 km. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da ovi ljudi neće pasti u fitnu dok bi ovi, jer imate primjer onoga Dhul-Huvejse, kada došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja delija Muhammed, budi pravedan Muhammede. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vojnek, teško, teško tebi. Jer Allah te barek ve ta'ala u Kur'anu sa dvije skupine rekao vejlu. Ko? Vejlu li mutafifin, teško onima koji zakidaju, vejlu li kuli, Umezetin lumeze, svaki na migljivcu, po drugljivcu onaj koji se ruga ljudima iza leđa. To su dvije skupine za koje je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao vejlu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vejlek, teško ti je bilo, kaže, koji je pravedan, koji nisam imao pravedan. Kaže, a mene, Allahom poslaniče. Ne, pusti. Kaže, inna husejah ruđben vada i heba. Kaže, iz kičme ovoga će izaći, onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem se opisuje i tako dalje. Kajem, pričat ćemo nekad i o tome. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje ovoj trojici i postoje Akra ibn Habis nadoknadio tih 40 još ili kako rekao 120 hiljada maraka i poslanik sallallahu alejhi ve sellem njih pušta i onda kaže sallallahu alejhi ve sellem sarijama, tako mi kaže Allah, kad bi ljudi, kaže, krenuli volav nase seleku tarikam o sedakate ansaru tarikam le selektu tarikal ansar, kaže, kad bi narod krenuo putem ansar je putem, ja bi, kaže, krenuo vašim. Bilo im teško, što su uopće pomislili na dunjaluk i na stoku i tako dalje, jer to je bezvrijedno. Stoka se pokoji, završi se i tako dalje, pojede se i nema i više. U samoj suštini, evo ja sam uspio prvu stranu završiti mogući 10 za 50 minuta, u samoj dakle suštini onoga, čitave priče oko toga jeste da islam ni u kom slučaju ne dozvoljava onaj, da se nekom čini zulum, da se nekome da se iz nekoga neko uzdiži, da se nečije pravo zakida, nego svakom njegov pravo. I zato islamsko gledanje, na primjer, kad je riječ o kjafiru, roditelji nevjernici, prema roditeljima moraš biti pravedan. Emanet od kjafira, moraš ispuniti emanet od kjafira. Ugovor sa kjafirom, moraš ispuniti ugovor. I to su tri stvari koje se spominju kod selefa, kod naših predvodnika. Kaže, tri su stvari iste kod nevjernika i kod muslimana vjernika. Pa je spomenuo emanet, ugovor, povjerljivu stvar, da povjeriti nešto on tebi, ti to moraš čuvati kod sebe. Da mu vratiš kako ti dao.
povjeriti dug. Navodi ti dug, moraš mu vratiti koliko ti je dao, ne možeš ga zakidati. Ugovor koji sam im onaj napravio bilo čemu i normalno oba stvar i onaj pravednost prema nevjernicima roditeljima. Brzo, samo onako, ako da skeniramo, preletimo, vi ćete sjetiti sve što spomenuli ste, toga sjetiti. Pa Islam u svojim osnovama napravio onaj, kako da kažem, tu sredinu, tu umjernost i pravednost u akajdu. Dakle, uvjeđenjima, vjerovanjima, ehlu sunnet džemaat uvijek na pravoj džemaati. Zbog čega? Zato što ehlu sunnet džemaat vjeruje na ona, dakle, njihova akida onako kako došlo u objavu njihova gospodara. Allah je te bar pitao onakav kakav je sebi opisao u Kur'anu, kako opisao njegov Allah, kako je opisao njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ni dodaj ni to oduzmaj. Za razliku od mnogih drugih sekti koji sebi pripisivaju ehlu sunnet, to nema ništa sa tim. Od džehmija, od kulabija, od mutezila, šarija, maturidija i tako dalje. Hvala te. Vi ste napravili taj problem u svojim životima. Ja nisam. Možemo voditi rasprave. Vi ste muslimani, ali niste na ehlu sunnet u džematu. Svi se pozivaju, mi smo ehlu sunnet u džematu. Mi smo ti se, niste. Sve dok budete i kažu ehlu ilm, najveća brana između novotara i ehlu sunneta su ashabe. Kaže Huzejfa al-Jemani, evo Huzejfa al-Jemani, kaže, وَمِنَا تُعْتُونَ اَوْ تُعْتُونَ, sa naših strane će vam se doći. Dakle, kad se budu zanemarili ashabi, njihova uloga u islamu, što smo vam prije govorili o Ebu Bekru i njemu, dakle, njihovoj prvoj generaciji, svih onih koji bili sa onim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, kad se njihova ličnost sruši, onda se ruši islam. Kad se u prostoru bude negativno govorilo o ashabima, kad se dopusti izgradnja Husejnija i kada se bude povećavao broj Rafidija u Bosni i Hercegovini, tako dalje, bit će kasno kada bude i toliki procenat da povedu rat protiv države. On je ta stvarna opasnost, on je ta skupina koja širi teror. Neki dan, jedan od naših šejhova je iskazao svoje radosno godovanje za smrt teroriste, ubice, katila, Taguta, Kasima Sulejmanija, čovjeka koji je ubio 1,5 milijuna Iračana, Sunija, Iračana i Sirijaca. Njemu je ovaj neki odavde iz Leša prijetio. Ono ga prijaviš, jer šta, to je pravednost. Se država pozabavi sa njim, možete ti bavi sa njim. Država, prijetnja za državnu bezbjednost. Evo vam za prijetnja, makri njega, vali, što će nam? Oduzmimo državljanstvo. Na koji način se dobija državljanstvo? Dolazili su Ali Rahmehullah Ta'ala, nudili su mu svašta da proda svoj narod. Ali šačica prodani duša, poslije rata se prodala šijama Rafidija. A najopasnija skupina za čitav islamski umet i čitavi zapad, posebno Amerika i koristi, da udara na muslimane uvijek preko njih. Afganistan pao preko Irana. Srušen Irak preko Irana. Sirija napadnuta preko Irana. Liban odziv preko Irana. I tako dalje. I bio je plan da se ovi drugi, ali ovi drugi manje više. Hajmo malo kod onaj propisa islama. Kada uzmemo u obzir čistoću, obaveza da čovjek bude čist, je tako, od džunupluka, imaš mali hades, imaš veliki hades. Malo nečisti, veliko nečisti. Velika nečisti je džunupluk i hajzi nifas. Znate šta to znači, ne prevedem termina je bosanski. Hajz, mješesca, nifas, post porođaja prije 40 dana, džunupluk, odnos muža i žene, nema vode. Kaže, 10 godina kad ne bi imao vode, imaš pravo na tajemum. Imaš pravo na tajemum. Nemaš tajemuma, zid. Bilo šta što dotiče sunce i onaj vjetar i pomoći već kišu. Čisti kreć pod uvarovima prije što se kreći u frčama. Zato je frča, četke, starinske, čerpične kuće. Ta, završio, stup, olakšao islam. Pravedan islam, realan, središan islam. Namaz, putnik, spajaš namaze, kratiš namaze. Zbog čega? Putnik si uglavnom, opravdan si putnik. Da li službeno, dakle, mubah posao, da li je to borba na malom putu, da li je to škola i tako dalje, ti si na putu, ideš i kratiš namaze. I još povrh toga šta? Spojiš namaze u podnevsku, podnevku, indiju ili kindijsku, ili akšamijaciju u akšamsku ili jacijsku. Spojiš namaze.
Post. Bolestan, ne možeš da postiš. Ja možeš da postiš. Nadoknadićeš, platiš otkupninu i nadoknadiš kasnije. Post onoga koji ne može nikako, plati samo otkupninu. Post za ženu koja ona je u mjesečnom ciklusu. Nadoknadiće post, nadoknadiće na vas. Zašto? Zato što lažeš, a nikad nije opteretio. Ima žena koji svaki 15 dana ima ciklus. Pa kada ona janca naklanjavala, uvijek klanjava malte ne 75% više namaza nego druge žene. Trećina, Allah te barek, nije opteretio. A isto tako, kaže, brat, imam problem, kad žena mi se porađala 5-6 godina i dojela 5-6 godina, žena nije namaza nije posla. Ako, brate, su mamu, kako to? Kaj ne može ona, pa je pokušala, pa nije pokušala. Ne može tako. U 355 dana, da je svaki hefte posla jedan dan, mogla ispost 52 dana. 52 hefte ima godina dana, tako? U ovom slučaju 48, odnosno 50 ovih, koga se već iženski, 50 iženski jenti. Jok, dakle ne smiješ pretirati, ne smiješ ni zanemariti. Zekijat, ne daj osim onaj koji ima. Sadaku, niš se obozdaješ ako ne imaš. I znate za onoga sahaba, neću se, odzira sam previše vremena, znate za onoga sahaba kada je došao Allahom posniku, sada Allah, ali se nam kaže, elekt, kaže, ja sam probao. Kaže, kako si probao? Ja, kaže, imao odnos sa svojom ženom u Ramazanu. Kaže, na poslanih sve sve, možeš osloboditi Ramazanu. Ja mi ja poslanić, ja sam. Šućurlija. Kaže, ja, na poslanih sve sve, muško je na hran 60 cilj. On je mogao, na poslanić. Kako je sjeti se ovo? Možeš post dva mjeseca. Sjeti. Kaže, iš li sata nuapa, dok nam neko ne donesi? Pa je donio neki ashaba sepet. Onaj, zekijat ili sadake, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Allah poslanić, ovo je moj zekijat, moja sadaka. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ocjenio da to može se nahraniti 60 ljudi, dva obroka 60 ljudi. Kaže, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidite milost, kaže, uzmi ovo i idite nahrani, kaže, Allah poslanić. Između ova dva krša, Medina između Uhuda i Anilvam, kako se Tuhame, ne znam kako se ovo nije Tuhame, Elenese, dvije planine, Uhud i još jedan planina. Kaže, sallallahu alejhi ve sellem, ne pusti kao niko, kaže, potrebni od mene. Kaže, sallallahu alejhi ve sellem, vidi kaj nas sebi svoju, kaže, porodcu. Pravednost i milost trenutka, treba to da bude. Tako da Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naučio nas kroz mnogo primjera kako da budemo realni u odnosima prema svojima bližnjima i daljnjima i prema onima koji nas manje više poznaju, da ne prelazimo te granice, onaj, te umjernosti. Molim Allah te barek da zagraje svakim dobrom za vaše i pristupaj odvedno vrijeme. Slušanje, sallallahu alejhi ve sellem, nabi Muhammed, Allahu Muhammedu, rizakum Allah, khairan, rizakum.